U većem delu naše zemlje danas će biti pretežno sunčano i relativno toplo, ali se na zapadu i jugozapadu zemlje očekuje postepeno na oblačenje, ponegde uz slabu kišu. Prema prognozama Republičkog hidrometeorološkog zavoda, u najtoplijem delu dana temperatura će se kretati od 13 stepeni u Timočkoj krajini do 18 stepeni na zapadu naše zemlje. Biometeorološke prilike će biti povoljnije za većinu hroničnih bolesnika. Blagi oprez se savjetuje asmatičarima i srčanim bolesnicima. Od meteoropatskih reakcija moguće su glavobolja i neraspoloženje. Prema izgledima vremena do 12. novembra bit će više sunčanih dana. Utorak i sredu umereno do potpuno oblačno. Slaba kiša utorak se očekuje uglavnom na zapadu i jugozapadu, a u sredu i u ostalim krajevima uz manji pad temperature. U Košavskom području duvaće umeren i jak jugoistočni vetar, na jugu Banata povremeno olujni. U četvrtak suvo uz delimično razvedravanje i kratkotrajno slabljenje vetra. U petak očekujemo postepeno na oblačenje, košavo u pojačanju, za vikend povremeno kiša, a na planinama iznad 1500 metara prognostičari najavljuju sneg.